Svaka tema lahka kod nas. المجيد أبو معاذ gdje su ovi što refali? A oni žestoki su otišli dobro s pomalo. Išli puci imali priliku da govore. Ali zmirili su se, nije Alem, ste s Alemom, ne vidimo ga. Samo kad nije bilo dobro. Pusić. Nije tu, tiša oči. Laga dovede, neće. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله أن يرضى عننا. نسأل الله اللهم اجمعنا على الحق نسأل دينك وكتابك. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله الله تعالى بالحق بشيرًا ونذيرًا وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد أيها الإخوة الكرام أيها المؤمنون والمؤمنات السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله سبحانه وتعالى zahvala, njega slavimo i njega veličamo, od njega dželle še'nuhu uputu tražimo, koga on subhanahu wa ta'ala uputi na pravi put, da je upućen, koga on dželle še'nuhu pravedno u zabludi ostavi, nema onog koji će ga na pravi put uputiti. Zatim zaista je najispravniji govor Allahov govor, a najbolja uputa njegova roba i poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. A najgore stvari po din jesu novotarije, stvari neutemeljene na riječi Allaha subhanahu wa ta'ala, niti na riječi njegova poslanika alaihi salatu wa salam, a onda su nepravedno i džehlen pripisane Allahu subhanahu wa ta'ala i poslaniku njegovu. Zahvala Allahu subhanahu wa ta'ala الذي قد جمعنا في بيت من بيوت الله بعد صلاة المغرب. Zahvala Allahu subhanahu wa ta'ala koji nas je okupio u jednoj od Allahovih kuća nakon akšamskog namaza. Da dio vremena provodimo na najdražijim mjestima Allahu subhanahu wa ta'ala. Ahabbul biladi ila Allahi masajiduha. Najdraža mjesta Allahu subhanahu wa ta'ala su mesjidi. Zato zahvala Allahu subhanahu wa ta'ala koji nas je učinio od onih koji dio vremena provode okupljajući se onoga što ćemo koristiti kako bi svoj din spoznali, naučili i primijenili u skladu s onim što je bila praksa prvih generacija koji su proučavali, izučavali din i onda na takav način bili upućeni, jer dželle še'nu traži od svakog muslimana i muslimanke da proučava, istražuje i da svoje stavove na znanju temelji, a nikako da bude od onih koji su džahil, oni koji proizvoljno donose stavove i govore onom što ne znaju i na takav način prave fitne i razdvajaju umjesto da spajaju. A istinska i prava vjera objedinjuje na istini i razdvaja istinu od zablude. Zato je ova tema koja je od tema bitnije, obzirom da živimo u periodu kada je mnoštvo kufra, u periodu kada je malo oni koji istinski robuju Allahu subhanahu wa ta'ala, i vidimo mnoštvo ljudi koji su daleko od istinske pokornosti jednom stvoritelju subhana, da ispravno znamo pojmiti i razumijeti kako bi ispravno postavili se spram oni koji nisu na uputi i koji ne znaju šta je pravi put, kako bi na takav način zdravo pozivali takve na uputu, a istovremeno ne pali u ono što je fitne i iskušenje kad je u pitanju proglašavanja pojedinca kafirom i nevjernikom. Inša Allahu ta'ala, nakon samog konteksta u ovim pojmovima koji su bili do sada o govoru ma huwa al-islam, ma huwa al-iman, ma huwa al-zandaqa, ma huwa al-nifaq, al-ridda,
svi pojmovi koji su iza nas, ostalo nam na kraju gdje muallif Allah jahfaduhu spominje detalj, a to je značenje riječi al-islamu wal-iman. U datom kontekstu da islam nosi značenje riječi imana, a istovremeno da iman nekad podrazumijeva i nosi kontekst značenja riječi islam. A onda prelazi na prvu kaidu, znači prvu postavku od kavaidi tekfir, koja glasi al-kufru al-am la jestelzimu daiman kufra al-muayyan. Znači da opšti kufr uvijek ne proizlazi da možemo pojedince proglasiti nevjernikom. Pa ćemo inša Allah vidjeti tekstove i hadise koji govore na tu temu, kako bi inša Allah vidjeli da nekada čovjek mora da čini kufr, ali nemamo nekad uvijek mogućnosti i pravo da ga proglasimo dotičnog da je nevjernikom zbog nečega što možda je uzrok ili džehl ili nešto. To ćemo vidjeti inša Allah. Zastali smo na tekstu muallifa Allah jahfaduhu. ثم أنه حصل خلاف هل الإيمان يتضمن الإسلام أم لكل منهما معنى مختلف عن الآخر. Zatim kaže nastao je hilaf po pitanju da li iman podrazumijeva islam ili da li jedno od njih istovremeno podrazumijeva i drugo. Pa kaže يقول خلاصة ما قيل في المسألة والذي دلت عليه النصوص من الكتاب والسنة أن الإيمان أحيانا يطلق ويكون له معنى مغاير للإسلام وكذلك الإسلام فإنه أحيانا يطلق ويكون له معنى مغاير للإيمان. وفي هذه الحالة يكون الإيمان مكانه القلب ويتضمن الأعمال القلبية كالإيمان بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقضاء والقدر خيره وشره والحب في الله والكره في الله. أما الإسلام فيكون مكانه الجوارح ويتضمن الأعمال الظاهرة من صلاة وصوم وحج وزكاة وغير ذلك. Kaže da je sažeto u pitanju ovoga pitanja da li ima razlika i koja je razlika između islama i imana, pa kaže na ono na što su tekstovi kuranski min kitabi wa sunna, iz Kur'ana i sunneta poslanika alejhi salatu vesselam, govore o tome da nekad iman bude spomenut i da nosi značenje koje ne obuhvata riječ islam, a nekada isto tako islam bude spomenut i nosi posebno značenje koje ne podrazumijeva direktno al-iman. Kaže u tom kontekstu kad bude spomenuto onda al-iman obuhvata djela koja su vezana za srce čovjeka, znači za njegovu unutrinu, a to je al-imanu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulih, vjerovanje u Allaha subhanahu, u njegove meleke, knjige, poslanike, u onaj svijet, Allahovu odredbu dobra i zla, ljubav u ime Allaha subhanahu i mržnja, a da islam podrazumijeva ono što vanjštinom činimo, a to je al-a'mal zahira, vanjština kao što je namaz, post, hadž i zekat. Znači da upravo nekada iman bude spomenut i nosi ovo značenje, nešto što vjerujemo, imamo ubjeđenje u tome, znači srcem vjerujemo, znači u Allaha subhanahu, u meleke, u njegove knjige, to je stvar srca, vjerovanja. A da islam nosi post, namaz, zekat i hadž, vanjština kojom se to potvrđuje. I zato kad kažemo al-iman, najčešće podrazumijeva to znači vjerovanje, ubjeđenje, a islam vanjština. To je ono što najčešće, znači razlika između riječi islam i iman, a vidjet ćemo kasnije, znači da nekada bude i obratno, da iman podrazumijeva i klanjanje i post, i obratno da islam podrazumijeva vjerovanje u Allaha subhanahu wa ta'ala. Ali kad se jedno i drugo spomene, onda iman znači vjerovanje, ono što je stvar ubjeđenja, a islam ono što je stvar prakticiranja. Na osnovu hadisa kog prenosi hadis koji je upravo prenosi Muslim wa gajrih, wa huwa dalilu dhalika su'alu Jibril an-nabiy alayhi salatu wa salam an al-islam wal iman. Kada je Jibril alayhi salatu wa salam upitao Muhammad alayhi salatu wa salam, pa je rekao: ja Muhammadu alayhi salatu wa salam, akhbirni an al-islam, obavijesti me o islamu. Pa je rekao alayhi salatu wa salam: al-islamu an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa tuqima as-salat wa tu'ti az-zakah wa tasuma ramadan wa tahujja al-bayt in istata'ta ilayhi sabila. قال صدقت. قال فأخبرني عن الإيمان. قال صلى الله عليه وسلم أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره. قال صدقت.
ففسر الإسلام بأمر ظاهر بينما فسر الإيمان بأمر باطن. Znači muallif, Allah yahfaduhu, pisac ovoga djela navodi dokaz da znači islam podrazumijeva djela vanjštine, a iman podrazumijeva ono što vjerujemo srcem. Navodi dokaz iz hadisa u kome je Džibrail alejhi salatu vesselam upitao Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem mal islamu, šta je to al islam, pa je rekao sallallahu alejhi ve sellem, Allahumma salli Muhammad, an tashhada an la ilaha illa Allah, da svjedočiš da nema drugog Boga do Allah subhanahu i da je Muhammedun sallallahu alejhi ve sellem Allahov poslanik, da klanjaš namaz, daješ zekat, postiš mjesec Ramazan i obaviš hadž ako si u mogućnosti. Znači ovdje vidimo da je alejhi salatu vesselam odgovorio da je islam svjedočenje da nema drugog Boga do Allah subhanahu, zatim da je Muhammedun sallallahu alejhi ve sellem Allahov poslanik, posti, da klanja namaz, zekat i hadž. Pa je rekao Džibril alejhi salatu vesselam, sadaq, istinu si rekao, kale fa akhbirni anil iman, obavijesti me šta je to al iman. Pa je rekao sallallahu alejhi ve sellem, an tu'mina billahi wa malaikatihi, da vjeruješ u Allaha subhanahu, njegove meleke, njegove knjige, poslanike, onaj svijet, wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi, i da vjeruješ u Allahovu odredbu, qada wa qadar. Kale sadaq, kaže istinu si rekao. Pa je protumačio sallallahu alejhi ve sellem islam da su to djela vanjštine, a iman da je to stvar vjerovanja srca. Znači u ovom hadisu je dokaz za ovo da islam kada se spomene iman zajednički, da iman podrazumijeva vjerovanje srcem, ugajibi sve ono što treba od vjerovanja, a da je islam primjena toga. Kana nabi sallallahu alejhi ve sellem yaqul Allahumma man ahyaytahu minna fa ahyihi ala al-islam wa man tawaffaytahu fa tawaffahu ala al-iman. Alejhi salatu vesselam dobi se obraćao stvoritelju subhana kad bi rekao alejhi salatu vesselam Allahumma man ahyaytahu minna, o Allahu koga poživiš od nas, fa ahyihi ala al-islam, daj da bude na islamu, a koga budeš usmrtio wa man tawaffaytahu minna fa tawaffahu ala al-iman, usmrti ga na imanu. Pa kaže Ibn Rajab rahmatullahi alayhi, لأن العمل بالجوارح إنما يتمكن منه في الحياة وأما عند الموت فلا يبقى غير التصديق بالقلب. Hoće da kaže ovaj kontekst ovdje na osnovu ove dove Ibn Rajab rahmatullahi alayhi, لأن العمل بالجوارح إنما يتمكن منه في الحياة. Što se tiče je da ovdje molio alejhi salatu vesselam koga poživiš da ga poživiš na islamu, jer kada je čovjek dok je živ treba mu da radi po islamu i da klanja i da posti, a kad dolazi moment smrti onda nema više mogućnost, onda moli Allaha da umre na imanu, jer je to stvar srca tada. وقال صلى الله عليه وسلم من صلى صلاتنا واستقبل قبلتنا وأكل ذبيحتنا فذلك المسلم وهذا الأعمال الظاهرة من عمل الجوارح. عليه الصلاة والسلام كاجه من صلى صلاتنا وبدأ يقلنا وناش نماز واستقبل قبلتنا يبدأ سيوكرسي وبرما ناشو قبلة وأكل ذبيحتنا يبدأ يو naš zaklano, fadalikum al-muslim, znači to je musliman. Znači ovdje vidimo da ovdje alejhi salatu vesselam spominje djela koja su u stvari islama, a to je namaz, okretanje prema kibli, klanje i slično. وفي صحيح مسلم أن رجلا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم أي المسلمين خير أي المسلمين خير قال من سلم المسلمون من لسانه ويده بينما عندما سئل عن المؤمن قال من أمنه الناس على أموالهم وأنفسهم ففسر المؤمن بأمر باطن وهو أن يأمنه الناس والأمان مكانه القلب وبينما فسر المسلم بأمر ظاهر وهو سلامة المسلمين من لسانه ويده وكلاهما شيء ظاهر. Znači navodi hadise koji na određen način ukazuju na to da iman podsjeća na stvar nečega što je stvar znači unutrine, a da je islam stvar nečega što je stvar vanjštine. Pa navodi hadis kog prenosi Muslim da je čovjek pitao poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji je musliman najbolji, ejul muslimina khair, pa je rekao alejhi salatu vesselam men salima al muslimun min lisanihi wa yadihi, od čijeg su jezika i ruku sigurni muslimani. Znači pravi musliman, bolji muslimana ko? Onaj od koga neće biti uvrijeđen neko njegovim jezikom niti njegovom rukom. A kad je upitan alejhi salatu vesselam anil mu'min, ko je najbolji od vjernika, kala men aminahu nasu ala amwalihim wa anfusihim, od koga su ljudi sigurni po pitanju njihova imetka i života, a da mu'min.
znači da si siguran, pouzdan, da si vjernik neće ugroziti tvoj imetak, niti tvoj život. Znači, fefesera al-mu'min bi emrin batin, a da neko bude siguran od nas, to je stvar srca. Znači, od mu'mina smo sigurni da nam neće biti ugrožen naš imetak ili, znači, naš život. Znači, ovdje vidimo da je to stvar unutrine, a da je od stvari muslimana, znači, da bude siguran musliman, da ga nećemo njegovim riječima, znači, riječima ili rukom uznemiriti, a to je stvar kada nečega što je stvar vanštine. وهو سلامة المسلمين من لسانه ويده وكلاهما شيء ظاهر. وفي حديث أمر ابن أبسة أن رجلا قال لنبي صلى الله عليه وسلم ما الإسلام؟ قال إطعام الطعام ولين الكلام. قال فما الإيمان؟ قال السماحة والصبر. ففسر الإسلام بأمر ظاهر وفسر الإيمان بأمر باطن بأن السماحة والصبر مكانهما القلب. U drugom hadisu da je čovjek pitao poslanika sallallahu alejhi ve sellem šta je to islam, pa je rekao alejhi ve sellem it'amu ta'am wa linul kalam, da nekoga nahraniš, znači da je od islama to da budeš od onih koji hrani drugog i da imaš blag govor prema njemu, linul kalami, blagost u govoru, znači da je to od islama. A kad je upitan šta je iman, rekao je as-samahatu was-sabru. As-samaha, znači da budeš spreman da pređeš čovjeku preko greške i da osaburiš. To je od čega? Od imana. Pa je, ali se to selam, kako kaže muallif, fassara al-islama bi amrin zahir, islam je protumačio sa ishranom hrane drugoga i blagim govorom, a protumačio je iman sa nečim što je stvar unutrine, a to je da budemo spremni da oprostimo i da osaburimo. وكذلك قوله صلى الله عليه وسلم في صحيحين kako prenosi al-Bukhari i Muslim, da je rekao alejhi salatu vesselam la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Neće niko od vas istinski vjerovati dok ne bude volio svome bratu ono što želi samome sebi. Wa qawluhu sallallahu alejhi ve sellem la yu'minu ahadukum hatta yakuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Neće niko vjerovati ispravno dok mu ne budem draži od njegovog oca, njegovog djeteta i svih drugih ljudi. وقوله صلى الله عليه وسلم ثلاث من كن فيه وجد حلاوة الإيمان أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله وأن يكره أن يعود في الكفر كما يكره أن يقذف في النار. وحديث درقوم عليه الصلاة والسلام قال ثلاث من كن فيه وجد حلاوة الإيمان. Kod koga se nađe troje, našao je slast imana. An yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Da mu bude Allah subhanahu wa ta'ala i njegov poslanik, alejhi salatu vesselam, draži od bilo čega drugoga. Wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Da voli roba ni za što drugo do ima Allaha subhanahu. Znači zbog njegove pokornosti Allahu subhanahu, zbog toga je zavolio. Wa an yakraha an yauda fil kufr, i da prezire da se vrati u kufr, na vjerstvo, kao što prezire da bude bačen u vatru. Wal hubbu wal kurhu huma min a'mal al qulub. Pitanje, znači da nešto volimo, da nešto mrzimo, to je od stvari srca. Znači ovdje da čovjek voli nešto, znači da mu Allah subhanahu wa ta'ala bude draži, njegov poslanik alejhi salatu vesselam, od bilo čega drugoga, to je stvar srca. Znači čovjek to osjeća srcem da voli stvoritelja subhana i ono što dželle še'nu traži od njega i njegov poslanik alejhi salatu vesselam od bilo čega drugoga, ili da volimo nekoga u ime Allaha subhana, to je stvar srca. Znači kad nekoga volimo u ime Allaha subhanahu wa ta'ala, to srcem osjećamo, pa je ovdje upravo to dijela koje su stvar srca. Wa kedalike qawlu nabi sallallahu alejhi ve sellem fil ansari la yuhibbuhum illa mu'minun wa la yubghiduhum illa munafiq. Kad kaže za Ansarije ridvanullahi ta'ala alejhim, oni koji su potpomogli din od stanovnika Medine, kada je alejhi salatu vesselam znači učinio hidžru, pa je rekao alejhi salatu vesselam la yuhibbuhum illa mu'min, takve voli ne može voljeti osim vjernik. Znači Ansari je prvi potpomagači dina koji su alejhi salatu vesselam pozvali da učine hidžru iz Mekke i bili na usluzi dinu i metak i život žrtvovali, znači da takve može da voli ko? Samo vjernik. A da mrzi takve ko? Munafiqun. Znači ovdje je svojstvo munafika da mrze takvu skupinu. والأحاديث في هذا الباب كثيرة وقد استفادت به السنة. Kada još je mnogo hadisa po ovom pitanju, znači da određen način da iman podsjeća na to da je to stvar nečega što je u srcu, a da islam, kad bude spomenut, znači islam i iman zajedno, da islam podrazumijeva vanjštinu, a iman unutrinu,
a sad ćemo vidjeti وأحيانا يطلق الإيمان ويكون شاملا للإسلام متضمنا له وكذلك الإسلام فإنه أحيانا يطلق ويكون متضمنا للإيمان وفي هذه الحالة يكون الإيمان مكانه الباطن والظاهر حيث أنه يشمل العمل وكذلك الإسلام فإنه يكون مكانه الظاهر والباطن a nekad bude iman spomenut i podrazumijeva islam. Znači obuhvata, kad kaže iman, to znači da podrazumijeva islam. I obratno, da bude islam nekad spomenut, a podrazumijeva i iman. I u ovom slučaju onda će iman biti i unutrina i vanština i obratno. Islam će biti i vanština i unutrina. Kako stoji u riječima stvoritelja Subhana: Inna dina inda Allahi al-Islam. Inna dina inda Allah al-Islam. Zaista je din kod Allaha Subhana al-Islam. Ovdje Islam podrazumijeva i unutrinu i vjerovanje, znači ono što je stvar srca i onoga što je od primjene. Tako da ovdje riječ Islam podrazumijeva i jedno i drugo. Ili riječi stvoritelja Subhana: وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ. Onaj ko bude slijedio neku drugu vjeru mimo Islam, neće mu biti primljena. فَالْإِسْلَامُ الَّذِي لَا يَقْبَلُ اللَّهُ دِينًا غَيْرَهُ هو الإسلام الذي يتضمن الإيمان والأعمال القلبية والأعمال الظاهرة ولا يصح أن يقال غير ذلك. Tako da Islam, znači din koji Allah subhanahu wa ta'ala prihvata, jeste din koji obuhvata i iman, i stvari srca, i stvari vanštine, jer jedno bez drugog, znači ne bi bilo ispravno din da ne obuhvata jedno i drugo. وكذلك قوله تعالى: فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين. Ovaj ajet obuhvata i veže riječ Islam i iman, kad kaže Jelle še'nu: فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين, pa smo izveli koji je bio od vjernika tu i nismo našli osim jednu kuću od kuće muslimana. Znači فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين, izveli smo vjernike i našli smo jednu kuću muslimana. Znači ovdje vidimo Islam i iman spomenut u istom kontekstu. فالمسلم والمؤمن هنا بمعنى واحد. Tako da ovdje Islam, znači musliman i mu'min imaju isto značenje. وكل منهما متضمن للآخر وهو كقوله صلى الله عليه وسلم في السلام على مكابر المسلمين. A isto tako imamo u kontekstu dove poslanika alejhi selam kad se obraćao znači mrtvima dovom, kad je rekao alejhi selam: Assalamu ala ahli diyar min al-mu'minina wal muslimin yarhamullah al-mustaqdimin minna wal mutaakhirin wa inna insha Allah bikum lahikun. Da je rekao alejhi selam kad je prolazio pokraj kabura: Assalamu ala ahli diyar min al-mu'minina wal muslimin. Neka je selam na stanovnike kuća od vjernika i muslimana. Znači ovdje da Allah subhanahu wa ta'ala se smiluje onima koji su prije ušli u kabur i onima koji će kasnije doći od nas, i mi ćemo se inša Allahu ta'ala vama pridružiti. Pa kaže an-Nawawi rahmatullahi alayhi: ولا يجوز أن يكون المراد بالمسلم في هذا الحديث غير المؤمن لأن المؤمن إن كان منافقا لا يجوز السلام عليه والترحم. U ovom hadisu kaže da Islam, mu'min i muslim imaju isto značenje i nije dozvoljeno, znači da smatramo ovdje da je musliman ne odnosi se na vjernika isto tako, jer kaže ako bi bio musliman munafik onda nećemo mu nazvati selam niti moliti Allaha subhanahu wa ta'ala za njega, jer ovdje alejhi selam znači uputio selam i mu'minima i selam i muslimanima. Tako jedan i drugo, znači da ovaj kontekst ovoga hadisa obuhvata da Islam i iman imaju isto značenje. وكذلك قول النبي صلى الله عليه وسلم لوفد ابن القيس: أتدرون ما الإيمان بالله وحده؟ قالوا الله ورسوله أعلم. قال: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصيام رمضان وأن تؤتوا من المغنم خمس. ففسر الإيمان بالإسلام مما دل أن الإيمان أحيانا يشمل الإسلام. Isto tako u hadisu poslanika alejhi vesselam li wafd Abdul Qais kada je rekao: Atadruna mal imanu billahi wahdahu, kada je upitao alejhi selam da li znate šta znači iman u Allaha jednog, vjera u Allaha jednog subhana, rekli su Allah najbolje zna, njegov poslanik alejhi selam, pa je rekao sallallahu alejhi ve sellem: shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, svjedočenje da nema drugog boga do Allah subhana i da je Muhammedun alejhi selam Allahov poslanik, i da klanjaš namaz, daješ zekat, postiš Ramazan i da dadneš od plijena petinu. Znači ovdje vidimo da je alejhi selam kad je upitao šta je iman, dao odgovor da je iman da svjedoči da nema drugog boga do Allah subhana, da je Muhammedun alejhi selam poslanik, zatim da
klanja, zatim da posti, da je zekat i da dadne petinu od plijena. Znači ovdje vidimo da je spomenuo islam od imana. Znači šta je iman? Pa je nabrojio namaz, post i slično, a to u osnovi, znači da iman nekad podrazumijeva i znači isto što znači islam. وفي المسند الإمام أحمد رحمة الله عليه عن عمرو بن عبسة قال جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله ما الإسلام؟ قال أن تسلم قلبك لله وأن يسلم المسلمون من لسانك ويدك. قال فأي الإسلام أفضل؟ قال الإيمان. قال وما الإيمان؟ قال أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله والبعث بعد الموت. قال فأي الإيمان أفضل؟ قال الهجرة. قال فما الهجرة؟ قال أن تهجر السوء. قال فأي الهجرة أفضل؟ قال الجهاد. فجعل النبي صلى الله عليه وسلم الإيمان داخلا في الإسلام وهو أفضله ثم أدخل الأعمال كالهجرة والجهاد في المسمى الإيمان وجعلها منه. وحديث kog prenosi الإمام أحمد رحمة الله عليه da je došao čovjek poslaniku alejhi salatu vesselam pa je rekao o Allahu poslanice šta je to islam? Pa je rekao alejhi salatu vesselam an tuslima qalbaka lillah, da svoje srce predaš Allahu subhanahu i da muslimani budu sigurni od tvoga jezika i tvoju ruku. Pa je rekao onaj što pita fa ayyul islami afdal, koji je to islam najbolji? Pa je rekao el iman. Znači šta koji je islam najbolji? Odgovorio alejhi salatu vesselam el iman. Pa je rekao wa mal iman, šta je to iman? Qala an tu'mina billah, da vjeruješ Allaha subhanahu, meleke njegove knjige, poslanike alejhi salatu vesselam i proživljenje posle smrti. Pa je rekao fa ayyul imani afdal, koji je to najbolji iman? Pa je rekao, ovdje vidimo znači da alejhi salatu vesselam je učinio iman od islama. Znači pitao šta je islam? Pa je rekao el iman. Iman to je islam, da vjeruješ. Pa je rekao šta je to iman? Pa je odgovorio alejhi salatu vesselam da vjeruje Allaha subhanahu, meleke njegove knjige, u proživljenje poslije. Pa je rekao koji je to najbolji iman? Pa je rekao alejhi salatu vesselam el hijra, preseljenje, ostavljanje nečega. Pa je upitao fa mal hijratu, šta je to hijra? Kala an tahjura su, da ostaviš nevaljalo, to je najbolja hijra. Znači da ostaviš ono što ne valja. Kala fa ayyul hijrati afdal, a koja je to najbolja hijra? Kala al jihad. Znači ovdje vidimo da alejhi salatu vesselam ubrajao hijru i džihad od dijela imana, a to su vanjska dijela, znači što dokazuje znači da nekad iman podrazumijeva islam i islam podrazumijeva. فجعل النبي صلى الله عليه وسلم الإيمان داخلا في الإسلام, tako je alejhi salatu vesselam učinio iman od islama i da je to od najboljih dijela u islamu. ثم أدخله الأعمال كالهجرة, a onda je ostavio hijru i džihad, stavio u kontekstu imana, وجعل منه, učinio da je to od imana. وكذلك قوله صلى الله عليه وسلم لا يدخل الجنة إلا نفس مسلمة, riječi poslanika alejhi salatu vesselam neće ući u džennet osim osoba koja je musliman. فالإسلام هنا يشمل الإيمان لأن من لوازم دخول الجنة الإيمان بالله عز وجل. ovdje vidimo da je alejhi salatu vesselam znači rekao la yadkhulu al-jannata illa nafsun muslima, neće ući u džennet osim biće koje je znači musliman, osoba koja je musliman. Ovdje kaže islam podrazumijeva al-iman, jer od onoga što podrazumijeva i neophodno je za ulazak u džennet jeste vjera u Allaha subhanahu. Kama qala sallallahu alejhi ve sellem li Umar ibn Khattab radijallahu ta'ala anhu idhab fanadi fi an-nas innahu la yadkhulu al-jannata illa al-mu'minun. Rekao alejhi salatu vesselam ibn al-Khattab o sina Khattaba, Allah zadovoljan s njim, idhab fanadi fi an-nas, pokreni se i reci među ljudima innahu la yadkhulu al-janna illa al-mu'minun, neće ući u džennet osim vjernici. Znači ovdje vidimo prije spomenutu musliman, a u drugom kontekstu mu'min, tako da jedno i drugo znači nosi to značenje. Va fi hadithin akhar qala ya ibn Auf irkab farasak thumma nadi inna al-jannata la tuhillu illa limu'min. Da je rekao Ibn Affan radijallahu ta'ala an, Allah zadovoljan s njim, irkab farasak, uzjaši konja i reci među ljudima inna al-jannat la tuhillu illa limu'min, džennet nije dozvoljen osim vjerniku. Znači mu'minu tanbih bakiya أمر لا بد من ذكره والتنبيه عليه هو أن كل مؤمن مسلم، وذلك أن المؤمن صادق في إيمانه لا بد من أن يدفعه إيمانه للأمل وأن تظهر آثاره على جوارحه بفعل الأركان والطاعات والانتهاء عما نهي عنه، كما في الحديث الصحيح ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله ألا وهي القلب.
kaže na kraju ovoga konteksta i uvoda da je bitno napomenuti da je svaki mu'min muslim, da svaki mu'min, znači vjernik, jeste i musliman, jer kako kaže da iskren vjernik mora znači svojim djelima pokazati i ispoljiti taj islam vanjštinom svojom i pokornošću Allahu subhana i napustiti ono što mu je zabranjeno, kao što stoji u hadisu poslanika alejhi selam: "Ala wa inna fil jasadi mudghah", zaista u tijelu ima jedan organ, ako bude ispravan i drugo djelo je ispravno, ako je pokvaren i svo djelo je pokvareno, ala wa hiya al-qalb, a to je srce. Tako ovdje vidimo iman, znači onaj ko je mu'minom mora biti muslimanom. Kala Ibn Hajar fil Fath rahmatullahi alayhi: "Hasa al-qalb bidhalika li'annahu أمير البدن وبصلاح الأمير تصلح الرعية وبفساد تفسد، لذلك فأيما امرئ يدعى الإيمان في قلبه وأنه يصدق بكل ما جاء به الإسلام وهو بنفس الوقت لا يقوم بأركان الإسلام ولا بشيء من واجبات الإيمان ومتطلباته العملية فهو كافر كذاب، لأن الفرع دليل على الأصل والظاهر دليل على الباطن، فخراب الظاهر من خراب الباطن كما أن صلاح الظاهر من صلاح الباطن فهو لازم لملزوم. Kaže Ibn Hajar u Fethu rahmetullahi da je ovdje spomenuto u ovom hadisu srce, jer je ono taj koji vodi i predvodi tijelo, jer ako je ispravan vođa onda je njegovo, znači oni koji ga slijede je ispravno, a ako ne valja vođa onda isto tako i oni koji ga slijede ne valjaju, jer kaže ako bi neko pozivao se da ima iman i da ima vjerovanje u svome srcu, a ne bude to potvrdio svojim djelima i ne bude izvršio osnovne ruknove od islama, onda kažemo da je takav nevjernikom i da je lažac. Onaj ko kaže da ima ispravno srce, a to ne potvrdi, kada je u srcu vjerujem, ako srcem vjeruje min lavazime, od onoga što je neminovnost, jeste da se to vjerovanje pokaže kroz njegova djela, jer ako mu je srce ispravno, onda moraju biti i vanjska djela prisutna. A ako kaže da mu je srce ispravno, a ne radi vanjštinom, onda on laže i on je nevjernikom. Znači on ne vjeruje, da vjeruje onda bi radio. وَلَيْسَ كُلُّ مُسْلِمْ مُؤْمِنْ. Znači prvo je rekao da je svaki mu'min, istinski vjernik, svaki je musliman. Onda kaže وَلَيْسَ كُلُّ مُسْلِمْ مُؤْمِنْ, a nije svaki musliman mu'min, lihtimali an yakuna muslim munafiqan, zato što se nekad može dogoditi da musliman bude munafiq, znači da pokaže islam, ali u srcu ne vjeruje. Za razliku od vjernika, koji iskren vjernik mora pokazati islam, a musliman znači može biti, a ne mora biti vjernikom, jer nekad može biti, kako kaže, nifaq, hajthu ennehu yati bi arkan al-islam bil zahir nifaqan, tako da izvršava neke osnovne propise islama da bi se nekome prikazao, a u osnovi u to ne vjeruje. فمثل هذا وإن كان كافرا مخلدا في النار جهنم وفي درك الأسفل منها إلا أنه في الدنيا يعامل معاملة المسلمين بناء على ظاهره ما لم يعرف نفاقه ويظهر. A prema takvom se odnosimo muslimanu kao prema muslimanu. Znači ako vanjštinom pokazuje da je musliman, uzimamo ga da je musliman, ali zato će takav ako bude lažno to radio biti u najnižim nizinama džehennema zbog licemjerstva, osim da se to licemjerstvo otvoreno i javno ispolji, da onda se nećemo odnositi prema njemu kao prema muslimanu. ومما تقدم نستطيع أن نقول أن كل مؤمن بالمعنى المتضمن للعمل يدخل الجنة وليس كل مسلم بالمعنى المغاير للإيمان يدخل الجنة. Na osnovu prethodnog možemo reći da svaki mu'min, znači istinski obuhvata i njegova djela i da će takav ući u džennet, a neće svaki musliman, znači ko bude muslimanom, a ne bude radio, njegovo srce ne bude prihvatilo srcem, znači takav ne mora ući u džennet zbog licemjerstva i nečega, znači što nije bilo iskreno. Hada, znači ovo je od pojmova koje je muallif, pisac ovoga djela, spomenuo, istakao, znači al-iman, wal-islam, wal-ridda, wal-zandaqa, al-nifaq, znači te smo termine u ovim dersovima prethodnim sve spomenuli i sad ulazi u sulbul mavdu, u korijen ili srž same teme, a to je qawaidun fit takfir, znači postavke na osnovu koji se proglašava neko nevjernikom. Pa kaže prvo al-qaidatul ula, prva postavka kod uleme, kod takfira, al-kufrul am la yastalzimu daiman kufr al-muayyan, opći kufr, znači ne podrazumijeva uvijek da proglasimo pojedinca nevjernikom. Znači opća načela kufra ne mora značiti
da i svaki pojedinac odmah bude proglašen nevjernikom. Ešrh, tumačenje al-qaide, أي أن التكفير العام الوارد في النصوص الشرعية لا يصح حمله دائما على الأشخاص بأعينهم ممن قد وقع في ذلك الكفر لاحتمال وجود موانع التكفير فيهم وانتفاء لوازمه، فأن يقال هذا القول كفر أو هذا الفعل كفر أو من فعل كذا وقال كذا فهو كافر، فهذا كله تكفير عام لا يستلزم دائما أن يكون كل من قال كذا وفعل كذا هو كافر بعينه لاحتمال وجود الإلة الآنفة الذكر وهي الانتفاء لوازم التكفير وتوفر موانئه في حق هذا الشخص المؤين. Kaže, التكفير العام, znači tekfir opći koji je spomenut u tekstovima šerijata, znači u Kur'anu i sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, nećemo na osnovu tih tekstova svakog pojedinca direktno znači imenovati, zato što može postojati nešto što sprečava to, pa kaže reći ćemo hadal qawl kufrun au hadal fi'lu kufrun, ova riječ i ovaj govor, znači ko tako kaže taj govor je kufr, to djelo je kufr, ko uradi to i to on je kafirom. Znači uopćeno govoreći istaknemo to je kufr, a nećemo spomenuti dotičnoga odmah, jer može biti da dotični koji to uradi ima nešto što sprečava da bude nevjernikom. Pa navodi primjer, فقد صح عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال أتاني جبريل فقال يا محمد صلى الله عليه وسلم إن الله عز وجل لعن الخمر وآسرها ومؤتسرها وشاربها وحاملها والمحمولة إليه وبائعها ومبتائها وساقيها ومسكيها. U vjerodostojnom hadisu od Muhammeda alejhi ve sellem da je došao Džibrail alejhi ve sellem poslaniku alejhi ve sellem i rekao ja Muhammed alejhi ve sellem, o Muhammed alejhi ve sellem, zaista Allah subhanahu wa ta'ala prokleo al-khamr, alkohol, onoga koga cijedi, onaj kome se cijedi, onaj koga pije, onaj koga nosi i onaj kome se nosi, onaj koga prodaje i onaj u čije se ime prodaje i onaj koji ga toči i onaj kome se toči, znači proklet. وبال مقابل أو drugom hadisu فقد جاء في صحيح البخاري عن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه أن رجلا كان على عهد النبي صلى الله عليه وسلم كان اسمه عبد الله وكان يلقب حمارا وكان يدهك رسول الله صلى الله عليه وسلم، وكان النبي صلى الله عليه وسلم قد جلده في الشراب فأتي به يوما فأمر به فجلد، فقال رجل من القوم اللهم الأنه ما أكثر ما يؤتى به، فقال النبي صلى الله عليه وسلم لا تلعنوه فوالله ما علمت إلا أنه يحب الله ورسوله. Drugi hadis koji navodi ovdje kao dokaz, kog prenosi al-Bukhari od Umar ibn Khattaba radijallahu ta'ala an, da je došao čovjek u vrijeme poslanika alejhi ve sellem i bilo mu je ime Abdullah i bio je od onih koji je nasmijavao Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, yudhikuhu, znači nasmijavao poslanika sallallahu alejhi ve sellem i alejhi salatu ve selam ga je bičevao zbog pijenja alkohola. Pa je došao jednom i doveden, pa je udaran, pa je neko rekao Allahumma al'anhu, Allahu prokuni ga, proklet, na njega prokletstvo. Koliko puta već dolazi i biva bićevan zbog alkohola, pa je rekao tad alejhi salatu vesselam la tal'anuhu, nemojte ga proklinjati, fa wallahi, tako mi Allaha, ja znam o njemu samo annahu yuhibbu Allaha wa rasulahu, da on voli Allaha subhanahu wa ta'ala i poslanika njegova alejhi salatu vesselam. فرغم أن شارب الخمر قد لئن لعنا عاما إلا أن النبي صلى الله عليه وسلم منع من إنزال هذا اللعن بحق الصحابي. U prvom hadisu vidimo da je onaj da je alkohol proklet i onaj ko ga cijedi i onaj kome se cijedi i sve kategorije spomenute da su prokleti, a u drugom hadisu zabranjuje da ovaj koji je pio alkohol da ga proklinju. Znači to djelo je prokleto, ali pojedinac je izuzet prokletstva zbog čega? Zbog ljubavi prema Allahu subhanahu wa ta'ala i poslaniku njegovu. Bihaki sahabi li vujud il illatin manija min zalika
وهي أنه يحب الله ورسوله. A uzrok da ne bude proklet je ljubav prema Allahu subhana i poslaniku njegovu alejhi salatu vesselam. Ilman anna hada as-sahabi kana min al-mudminin ala shurb al-khamr bidalil qawl ar-rajul min al-qawm ma akthara ma yu'ta bihi. Iako se znalo da je taj od onih koji koristi puno alkohol, na osnovu riječi koliko je puta već bit čelanio. Ali znači ima nešto, znači onaj ko ustrajava na alkoholu, ali nisu isti notorni pijanice, nije svaki isti. Ima kod nekoga bori se sa sobom, šeitan ga navraćaje, a neko uzima kao da je to dozvoljeno. Ova kafir, vala. Koga uzme da se može opijati, da je to normalno, i to halali, dok neko ko to čini, ali ne prizna da ga šeitan zavodi, i znači kaje se, znači tako ga nećemo uzeti u istom kontekstu. وفي الحديث فقد صح عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال مدمن الخمر كعابد الوثن. U drugom hadisu od poslanika alejhi selam da je spomenuto da onaj ko ustrajava na pijenju alkohola isto kao onaj koji robuje kipu. Znači hadis koji spominje kao da isti ovaj, ali u osnovi, lakin hada al-hukm al-am la yajuzu hamluhu ala sahabi. Ali ovaj opšti hukm znači nije dozvoljeno da ga spustimo na ashaba druga poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Zbog čega? لوجود حسنة عنده ترجح عن تلك سيئة. Zbog prisustva dobra koje je kod njega. Jer taj sahabi znači imao je kod sebe svojstvo da voli Allaha subhanahu i poslanika njegova. وهي حسنة حبه لله ولرسوله فإن الحسنات يذهبن السيئات. Jer zaista dobra djela znači uništavaju i odstranjuju ružna djela. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أتي برجل قد شرب فقال اضربوه. قال أبو هريرة فمنا الضارب بيده والضارب بنعله والضارب بثوبه. فلما انصرف قال بعض القوم أخزاك الله. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تقولوا هكذا لا تؤينوا عليه الشيطان. وفي رواية ولكن قولوا اللهم اغفر له اللهم ارحمه. صحيح. Znači sunan Abi Dawud hadis koji prenosi kad kaže da je došao čovjek poslaniku alejhi selam doveden znači zbog pijenja alkohola pa je rekao alejhi selam udrubuhu, udarite ga. Pa su ga neki udarali sa rukom, drugi sa papučom, treći sa odjećom. Pa kad su se razišli, jedan je rekao ahzak Allah, Allah te ponizio. Pa je rekao sallallahu alejhi ve sellem la takulu hakeda, Allah te ponizio, uništio. Recite, nemojte potpomagati šejtana protiv njega, nego recite Allahumma gfir lahu, Allahu oprosti mu, Allahumma arhamhu, Allahu smiluj mu se. Znači da prestane s tim, pređimo preko grijeha koji je učinio, a ne da znači pozivamo još na njega. فتأمل كيف أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن الدعاء عليه وأمر بالدعاء له علما أن الحكم العام في شارب الخمر الدعاء عليه باللعن والطرد من رحمة الله. فpogledajmo kako je alejhi ve selam znači zabranio da se upućuje dova protiv njega, nego je naredio da se upućuje dova za njega, znači da Allah subhanahu wa ta'ala mu oprosti, iako znamo da oni koji čine znači alkohol i troše da čine djelo koje je Allah subhanahu wa ta'ala proklao. وكذلك لما ظاهر حاطب ابن أبي بلتع كفار قريش على النبي صلى الله عليه وسلم وفعل فعل الكفر فقد تشفعت له حسنة بدر لعل الله اطلع على أهل بدر فقال اعملوا ما شئتم فقد غفرت لكم. وهو إلى جانب أنه من أهل بدر كان متأولا في فعلته صادق البطانة. كل ذلك كان شافيا له ومانعا من إنزال الحكم الكفر أو النفاق في حقه. Isto tako, znači ovdje slučaj Hatib ibn Abi Balta'a koji je na određen način potpomogao Kurejš pa je učinio djelo koje je od kufra, ali kada je zbog toga što je bio od učesnika Bedra, bilo je znači zabranjeno da ga proglasi nevjernikom, jer je on upravo učinio neka djela prethodno koja su mu bila zaštitnik, znači da ne bude od onih koji će biti, tako da znači na osnovu tog djela samoga nije bio proglašen nevjernikom. وكذلك النفر وعلى رأسهم قدامة ابن مضعون الذي أول قوله تعالى ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا إذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات. Isto slučaj Kudame ibn Mad'un koji je krivo protumačio riječi stvoritelja subhana lejse ala alladina amanu wa amilu salihat junahun fima ta'imu idha mattaqaw wa amanu. U značenju ajeta fi surat al-Maida 93. ajet, nije grijeh onima koji vjeruju i dobra djela ako su to činili i pili, hranili se tim, a oni se bojali i bili bogobojazni i radili dobra djela. Oni su protumačili ovaj ajet da je dozvoljeno onome ko je bogobojazan da uzme alkohol u Šamu.
I ovaj ajet su shvatili, znači, a ovaj ajet ima povod objave da je nakon Uhuda i bitke na Uhudu, kada su neki od ashaba ubijeni, a trošili su alkohol, jer alkohol nije bio zabranjen prije. Pa su neki rekli kako će ovi koji su, pa je onda Allah dželle šen objavio, nije grijeh onima koji su se bojali, bili bogobojazni ako su uzimali od toga. Jer nije bila došla zabrana da je alkohol haram. A ovi koji su kasnije protumačili da je dozvoljeno piti alkohol, oni su kažnjeni i vidjet ćemo u kontekstu koji slijedi šta se dogodilo. Fašeribul hamra wa qalu hiya halal, pa su se uzeli alkohola, znači Kudama ibn Mad'un, i rekli da je halal alkohol, wa kanu fi Šam, i bili su u Šamu. Fa arsala Umar fi talabihim wastashara fihim an-nas fa qalu, pa je poslao Umar ibn Khattab radijallahu ta'ala anha, znači da nađu takva, pa je pitao po pitanju njih, pa su neki rekli ja amir al-mu'minin nara annahum kadabu ala Allah. Neki su rekli o vođo vjernika amir al-mu'minin, vidimo da su oni znači na Allaha slagali, vašarau fi dini ma lam ya'tan bihi Allah, i propisali su u dinu ono što nije propisano, a to je da su dozvolili alkohol. Pa šta su rekli? Fadrib anaqahum, osjeci im glave, presjeci im vratove. Znači propisali su na Allaha i rekli ono što nije. Wa Ali radijallahu ta'ala sakit, Ali radijallahu ta'ala sluša to i šuti. Fa kala ma takulu ja Abel Hasan fihim, pa je upitan šta ti kažeš o oče Hasana po pitanju ti. Kala ara an testatibahum fa in tabu darabtuhum 80 li šurbihim al-khamr wa in lam yatubu darabtu anaqahum kad kedebu ala Allahi vašaravu fi dinihim ma lam ya'zn bihi Allah fastatabahum fatabu fadarabahum 80. Pa je rekao Ali radijallahu ta'ala an, Allah zadovoljan s njim, ja smatram da treba tražiti od njega teubu i pokajanje, da se pokaju zbog toga djela i krivog tumačenja ajeta, pa ako se pokaju i priznaju da su krivo protumačili Kur'an, onda će biti udareni 80 udaraca zbog alkohola, a ako se ne pokaju, bit će ubijeni. Pa je tražena teuba od njega, znači da se pokaju zbog toga što su rekli da je alkohol dozvoljen i pozvali se na ajet, pa su priznali da su krivo protumačili, pa su udareni 80. Znači 80 udaraca. Wa kala Umar li Kudama ahta'ta amma innaka law ittaqaita wa amanta wa amilta salihat lam tashrab al-khamra. Šta je tada rekao Umar ibn Khattab radijallahu ta'ala? Pogriješio si ja Kudama, da si ti bio od onih koji se istinski boje Allaha subhana i vjeruje i čini dobra djela, ne bi alkohol pio. Kako Umar ibn Khattab, kada si tako bio bogobojazan, ne bi sebi dozvolio da te šeitan odvede u alkohol i da krivo tumačiš. I ovdje nađemo kod sekti sufijski, derviški, često sebi dadnu za povoda da krivo protumače Kur'an, ili kršćanske sekte neke i pozivaju se na Kur'an poslije. Zbog čega? Šeitan im dođe da krivo pojme ajet, kada vama se naređuje da slijedite Isa alejhi vesselama. Kur'anu je spomenuto i da kada nosi ti Bibliju da učiš. To je krivo tumačenje i džehl koji je s njima. وذلك أن تحريم الخمر كان بعد موقعة أحد فقال بعض الصحابة فكيف بأصحابنا الذين ماتوا وهم يشربون الخمر فأنزل الله هذه الآية مبينا أن من تعمى الشيء قبل تحريمه ليس عليه شيء إذا ما اتقى وآمن وعمل صالحا. أتو je zbog toga što je alkohol nakon događaja u bici na Uhudu, kada su neki od ashaba rekli šta je sa onima koji su pili alkohol a već su ošli na onaj svijet. Znači dolazi zabrana alkohola, a znali su da su neki bili na Uhudu i da su trošili alkohol, ali nije bilo zabranjen. Pa je tad Allah subhanahu ta'ala rekao, znači da nije grijeh onima koji su to radili prije nego što je došla zabrana. Illa anna Kudamete wa man ma'ahu ta'awwalu al-aya wa hamaluha ala anfusihim. Ali Kudama je ovdje krivo protumačio ajet, pa je to sebi stavio za pravo da može da troši alkohol. Wa dhannu anna al-ayata tashmaluhum. Pa su mislili da ta ajet obuhvata i njih, fa halu li anfusihim al-khamr. Pa su sebi dozvolili alkohol. Wa shahid huna أنهم رغم استحلالهم للخمر وهو كفر إلا أنهم لم يكفروا ولم يكفروا بأعينهم. Da je dokaz iz ovoga događaja, iako su učinili djelo kufra, a to je da su halalili alkohol sebi. Znači, Kur'an zabranjuje alkohol, oni ga smatraju, ali su ga krivo protumačili, uzeli sebi dokaz, nisu proglašeni nevjernicima. Lem yukaffaru, znači nisu proglašeni zbog tog djela da su nevjernici, iako su radili djelo kufra. Znači zbog ovoga, znači ovdje imamo, znači zbog te'vila, pogrešnog tumačenja, spriječeno je, وكذلك ما رواه ابن عباس من أن رجلا أهدي لرسول الله صلى الله عليه وسلم راوية خمر فقال له النبي صلى الله عليه وسلم
هل علمت أن الله عز وجل حرمها؟ فسار ولم أفهم ما سار كما أردت، فسألت إنسانا إلى جنبه فقال النبي صلى الله عليه وسلم بما ساررته؟ قال أمرته أن يبيعها. فقال النبي صلى الله عليه وسلم إن الذي حرم شربها حرم بيعها، ففتح المزادتين حتى ذهب ما فيهما. Ili u predaju koji prenosi Ibn Abbas da je čovjek dao kao hediju posudu u kojoj je bio alkohol poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, pa je rekao alejhi ve sellem hel alimta da je Allah subhanahu wa ta'ala zabranio alkohol? Da li si saznao da je Allah to zabranio? Pa je zanijemio, kako kažu, fasara walam afham ma sara kama aradtu. Pa je neko rekao tad da uzme i da proda taj alkohol. Znači da nije znao, pa je alejhi ve sellem pitao, kaže šta si mu rekao? Kaže rekao sam mu da proda. Znači nije znao prije, pa je rekao sallallahu alejhi ve sellem inna alladhi harrama shurbaha, onaj ko ti je zabranio da ga piješ, zabranio ti je da ga prodaješ. Pa je otvorio i prosuo. Znači ovdje vidimo čovjek iz neznanja u ovoj predaje, znači ne zna i nudi alkohol. Uzgred prije koliko i 5 godina na Istanbulskom aerodromu neko od Iranaca sreo i prilazi im skupina 10-20 mladića, selam alaikum, alaikum selam, vadi šantu i otvara i daje mi neku posudu ovako, vidim na njoj piše London i neki znakovi čudni. Ovaj drugi kaže ne smiješ mu to davati, to je zabranjeno, haram. Počinje rasprava između nje. Kaže to je alkohol, vidim alkohol u njemu. Kaže la, to je zabranjeno samo u namazu. Ovaj njemu hoće da mu dokaže samo dok si u namazu ne smiješ alkohol trošiti. A mimo namaza bit će da neki od šija koji je naučio ili kojoj sekti već pripada, ali ovdje znači dokaz da čovjek sa ubjeđenjem želi da te počasti s nečim što je haram i smatra da je to dozvoljeno samo da nije u namazu. Koliki džehl mora biti kod čovjeka? Znači ovdje vidimo te primjera, znači da čovjek ako zbog džehla, zbog neznanja nešto o halali, nećemo ga proglasiti nevjernikom dok ga ne podučimo da on zna da je to, pa ako bi dozvolio i rekao da je halal, onda znači steći svojstvo kufra i da je nevjernikom. فهذا الرجل مما لا شك فيه أنه قد يعتقد هل الخمر بعد تحريمها وهو كفر، إلا أن النبي صلى الله عليه وسلم أضره ولم يكفره بعينه لعدم بلوغه الخطاب الشرعي بتحريم الخمر وتحريم بيعها. Tako da u ovom dijelu znači vidimo da čovjek uzima alkohol i smatra ga dozvoljenim, ali zbog toga što mu nije došao dokaz šerijata da je alkohol zabranjen do tada, znači nije ga proglasio nevjernikom. وكذلك قصة الرجل الذي أسرف على نفسه بالمعاصي كما في الحديث الصحيح الذي يرويه مسلم بسنده عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال رجل لم يعمل حسنة قط لأهله إذا مات فحرقوه ثم اذروه نصفه في البر ونصفه في البحر فوالله لئن قدر الله عليه ليعذبنه عذابا لا يعذبه أحدا من العالمين. فلما مات الرجل فعلوا ما أمرهم، فأمر الله البر فجمع ما فيه وأمر البحر فجمع ما فيه، ثم قال لما فعلت هذا؟ قال من خشيتك يا ربي وأنت أعلم، فغفر الله له. Kad isto tako priča događaj istinit u kome je čovjek prešao sve granice u griješenju, u hadisu kog prenosi Muslim od Ebu Hureyre radijallahu ta'ala an, da je Allahu poslanik alejhi vesselam da je čovjek znači nije nikada učinio dobro, pa je rekao kad umre da ga spale i da pola od onoga pepela bace na pučinu, na obalu mora, a drugi na kopno, misleći time da će se spasiti od kazne. Pa je Allah subhanahu wa ta'ala naredio kopnu i moru da sakupi njegovo tijelo, pepeo i vrati ga u tijelo, pa kada lime fa'alte hada, pa je upitan zašto si to učinio, pa je rekao min hašjetika ja rab, od straha od tebe gospodaru moj, pa mu je Allah subhanahu wa ta'ala oprostio. Znači ovdje vidimo moment, sad pojašnjava, kale Ibn Taymiyyah, fa hada rajul šekka fi kudrati Allahi wa fi i'adatihi idha dharra bel i'taqad annahu la yu'ad wa hada kufrun bi ittifaq al-muslimin. Kaže ovaj čovjek je čak povjerovao kad bude spaljen i u pepelu bačen da neće nikako biti vraćen. A to je itikad batil. Onaj ko tako vjeruje nema sumnje da je nevjernikom. Ko smatra da Allah nije u stanju znači da ga vrati, naprotiv Allah subhanahu wa ta'ala ga vratio i proživio i upitao zbog čega, onda on rekao gospodaru ti znaš da je to straha od tebe, to je kasnije. Ali ovdje kaže, hoće da istakne da je ovaj čovjek učinio djelo kufra svojim neznanjem kada je povjerovao i pomislio da će se spasiti time što bude spaljen i u pepelu bačen. Znači ovdje vidimo iz džehla, iz neznanja da nekad znači
وأن واقد الليثي قال خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى هنين ونحن حديث عهد بكفر وكانوا أسلموا يوم فتح مكة فقال فمررنا بشجرة فقلنا يا رسول الله اجعل لنا ذات أنوات كما لهم ذات أنوات وكان للكفار سدرة يأكفون حولها ويعلقون بها أسلحتهم يدعونها ذات أنوات فلما قلنا ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم اللهم صل على محمد قال الله أكبر قلتم والذي نفسي بيده كما قالت بنو إسرائيل لموسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة قال إنكم قوم تجهلون لتركبن سنن من كان قبلكم ili priča moment od Vakida Lejfija kada je rekao izašli smo sa Allahovim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem na dan Hunejna a bili smo oni koji smo tek izašli iz kufra kada da su prihvatili smo islam jeuma fethi Mekke nakon što je osvojena Mekka uputili su se sa vojskom muslimana prihvatiši islam prema Hunejnu i na tom putu šta su rekli iž'al lana dhata anvat imali su Kurejši vođe plemena u to doba pa su stavljali sebi drvo na kog su ostavljali drvo ostavljali svoje oružje i oko njega hodali misleći da će time biti znači džahilijetski običaj pa su neki rekli da i nama poslaniče odredi mjesto gdje ćemo svoje oružje pa je tad rekao alejhi selam učinili ste djelo isto kao što je Musa kad je rekao kad su rekli iž'al lana ilahan kama lahum aliha dajte nama kao što su oni sebi dali tele za božanstvo dajte nama udbillah znači da ovdje alejhi selam uspoređuje ali ovdje zbog toga alejhi selam šta je rekao Allahu akbar kabbar Allah je najveći ja rabbi nema vezivanja znači za slijepo drvo i za nešto ostavljanje oružja i slično da bi oko njega hodali misliti da će biti korist od toga znači da se treba samo na Allaha subhanahu wa ta'ala ali zbog toga što su tek prihvatili islam znači nije im proglasio nevjernicima i mušricima iako su imali kod sebe tragova od džahilijeta faragma anna makulatuhum kufrun njihova riječ je bila kufr فهي شبيهة بمقولة بني إسرائيل لموسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة إلا أنهم بأعينهم لم يكفروا وأذروا لحداثة عهدهم بالكفر واكتفى النبي صلى الله عليه وسلم بتعليمهم وزجرهم من أن يعودوا ثانية لمثل هذه المقولة ali zbog toga što su tek prihvatili islam i zbog tih riječi koje su učinili zbog džehla i neznanja alejhi selam im činio zeđr znači nijekao je to i upozorio ih na to znači da to poslije ne čine ponovo znači zbog čega da su bili neki koji su znali te propise i prije prihvatili islam da onda bio drugi hukm tako i prema čovjeku znači koji iz neznanja učini neka djela nećemo odmah وكذلك الذي يتلفظ الكفر حتى وسهوا من غير قصد وإرادة منه فرغم أن مقولته كفر إلا أنه بعينه يؤذر فلا يكفر كما في الحديث الذي يرويه مسلم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لله الله أشد فرحا بتوبة عبده حين يتوب إليه من أحدكم كان على راحلته بأرض فلاء فانفلتت منه وعليها طعامه وشرابه فأيس منها فأتى شجرة فاتجأ في ظلها قد أيس من راحلته فبينما هو كذلك إذ هو بها قائمة عنده فأخذ بختامها ثم قال من شدة الفرح اللهم أنت عبدي وأنا ربك أخطأ من شدة الفرح ili kao što je događaj u priči znači koja se prenosi kada je rekao riječi kufra ali nije proglašen nevjernikom u predaju koji prenosi muslim od poslanika alejhi selam da je rekao Allahu asaddu farahan da Allah subhanahu wa ta'ala više se raduje teubi svoga roba od onoga koji je izašao sa jahalicom na kojoj je bila hrana i piće pa je nestala pa je ostao u žalosti naslonio se na drvo i mislio da će umrijeti od gladi i od žeđi jer nema jahalice da bi se u tom momentu pojavila jahalica sa pićem i hranom koje nosi pa je tad rekao Allahumma anta abdi Allahu ti si moj rob a ja sam tvoj gospodar znači ovdje primjer rekao riječi kufra min sidatil farah znači ahta rekao je iz neznanja i u brzini od radosti velike znači izgovorio riječi kufra rekao da je on znači da je Allah subhanahu wa ta'ala rob a da je on gospodar te riječi znači ovdje vidimo al-khata znači vakad sahani nebi sallam a u vjerodostojnom hadisu Muhammed alejhi selam inna Allaha ta'ala tajavaza li an ummati al-khata wa nisyan wa mastukrihu alayhi da je alejhi selam rekao da zaista je Allah subhanahu wa ta'ala prešao kod mojih robova od mog ummeta znači ono što su učinili greškom ili zaboravom ili što su prisiljeni znači ovdje vidimo da alejhi selam izuzima
znači el hata, čovjek nenamjerno pogriješi, zaboravi, ili bude prisiljen na nešto, hoćemo ga zbog toga proglasiti nevjernikom? La. Znači ovdje ovi hadisi i ovi primjeri, nastavit ćemo inša Allahu ta'ala u kaidu, koliko su ovo namaza? Ako ima neko pitanje, nečega, inša Allah, da li bi nam drago? Odlače? Imamo recimo čovjeka, vjeruje Allaha i njegovog poslanika, da obavlja namaz. Upozorimo ga da treba da obavlja namaz. Daje zekijat i govori kad ostari da će nađi. Kad ga upozorimo, a on kaže nemam vremena da klanjam ili tako, jel on onda postaje kafir i trebamo mu reći da je kafir? Dotično, znači vodimo sa njim raspravu, jel smatra da ne treba da klanja? Ne, smatra da treba da klanja, ali nema vremena, on... Vrijeme ima, laže. Ja recimo kažemo, ja imam vremena, namaz je 5 minuta, 7 minuta, on kaže ne mogu ja sad to... Iznesemo mu dokaze, razumio sam. Iznesemo dokaze da sva ulema ummeta Muhammed a.s. znači po tom pitanju namaza, da ne može biti musliman što neće klanjati, da mora se vratiti Allahu subhanahu wa ta'ala, da mu to vjerovanje, da vjeruje Allah i onaj svijet bez namaza neće biti od koristi. Ako sve to, kad mu pojasnijemo, ustraje na temu, takvog pojedinca koji je vodio sa njim raspravu, koji ga podučio, komu je to dokazao, znači ima pravo da ga smatra nevjernikom, nakon što ga podučio. A ne mora da govori ti si kafir? Da, nije mu obavez da kaže. Znači to pojedinačno, znači nije nam naređeno uvijek da moramo imenovati nekoga, ali kad dođemo u poziciju da mu pojasnimo šta je iman, šta je kufr, onda ćemo staviti do znanja da zna. Da ne bi živio u iluziji da može biti musliman da ne klanja. Ne. Sljedeće pitanje? Sabakala. Zakra khair. Ne svako da mu pojasni, ima braće što pojasni drsko, tako da ona uopšte nije razumela. Evo i to, u slob, u načinu pristupa prema tako, najispravnije je kod takvih slučajeva da nekoga od daija, znači nekog ko poziva u islam, koji zna pristup ljudima i džahilima, znači da mu on približi islam kako ne bi ti sebe. Ja mu recimo kažem 5 stubova islama, to su šarti da bi bio vjernik. Jeste, ali možda od tebe ne želi da sluša uopšte, možda s tobom ne želi da, bitno je ovo što ovo ističe, da dođe do njega zdravo znanje kako bi imao dokaz protiv sebe. Koji? Kako misliš kako se zove kufr? Zove taj kufr, to kufr i na radi, i na radi, ima li ime taj kufr? Vala on ako, znači, zanijeće, nakon što bude kufr i arad, znači nakon upute, nakon znanja, znači kufr akbar, znači ovdje u osnovi se kufr deli znači, na veliki i mali kufr, ali to da je i arad, znači došlo mu je znanje, podučen neće da prihvati, znači arad, to je od vrsta kufra, znači uzrok kufra, okretanje od istine nakon što mu je došla. Znači podučen je, za razliku onoga koji nije saznao, došli su mu hadisi, došlo mu je dokaz i onda i arada, znači nakon što je saznao, nije takav isti onaj koji to radi, ne zna. Da čovjek sazna šta je istina i zna da je to istina, a neće da radi. La. Kako je ovaj zna? Jedno i drugo. Onako. Znači njegovo ubjeđenje, znači on nekad, ovdje po pitanju, on nekad smatra da će se pokajati u starosti, da nešto, treba mu staviti do znanja da takvo ubjeđenje je kufr. Znači otkud zna kada će umreti, da će sutra ili preko sutra, da živi u nepokornosti Allahu subhanahu da ne klanja, ne može biti musliman. Znači da mu pojasnimo i završena priča. A neko drugo pitanje? Nećemo ići u polemiku, znači danima oko toga. Reknemo, kažemo, si prijatelj, ako neće, nek luta. Bitno da je došlo do njega dokaz, da sam prenio istinu. Znači da mu iznesemo dokaze, hoće se ono dozvati, neće, njegova stvar. Treba da shvati srcem, ili samo onako da shvati čuo riječ, ljudi čuju, ali... Hvala da mu se predstavi mudro, da mu se dostavi na najljepši način, znači dokazi, da bude pojašnjeno, da mora da slijedi Allahovu riječ i riječ poslanika po tom pitanju. Allahu akbar. Zakala hajt, ali makar kako je prijatno kad sjedi u dersu i ovaj Mervan, sad si prijatno, imaš ne? Ne. U kom mjestu da su ukrali zvono, crkve, 100 kg nešto da li u bakru, u čemu već? Možda da prodaju čije. Pa ja. Trguju se. Biće mesin, gosta maraka, čuva. Allah je dadne poniženje, vola brzo suda. Ovdje je zvonilo, udaralo, sad je lakše malo glaviti. Malo. Mada ne ovako držimo dres, nekad planiramo izlazu.